Odluka Evropske unije da ipak izuzme Zapadni Balkan iz petog paketa sankcija prema Rusiji, što bi značilo obustavu snabdevanja sirovom naftom rafinerije NIS-a u Pančevu putem najjeftinijeg transportnog sistema JANAF, sudeći po tome šta u odluci piše, ne mora biti konačna. Odluka je bila poznata u petak prošle nedelje, a sada je i objavljena u službenom glasniku Evropske unije. Dok se u tački 7 navodi da se Zapadni Balkan izuzima od zabrane da evropske zemlje vrše transakcije sa većinskim ruskim kompanijama, što znači i sa NIS-om koji je u većinskom vlasništvu Gazprom Njefta, naredna tačka sugeriše da je takva odluka uslovna. Prikladno je proširiti izuzeće od zabrane transakcija sa određenim ruskim državnim preduzećima i njihovim filijalama na zemlje u Evropskom ekonomskom prostoru i Švajcarsku kao i na Zapadni Balkan. Unija očekuje brzo i potpuno usklađivanje svih zemalja u regionu sa restriktivnim merama Evropske unije, uključujući i one koji se tiču ruskih akcija koje destabilizuju situaciju u Ukrajini. Peti paket sankcija Evropskoj uniji odnosi se na niz kompanija u vlasništvu države Rusije, ali ne na sve ruske kompanije. Primjera radi ne odnosi se na Gazprom, najveću naftno-gasnu kompaniju. To bi direktno pogodilo zemlje Evropske unije, koje bi istog trenutka ostale u potpunosti bez ruskog gasa. S druge strane, sankcije se odnose na ćerku firmu te kompanije Gazprom Njeft, koja je većinski vlasnik NIS-a. Ako bi se pitanje transporta JANAF-om ipak ponovo našlo na dnevnom redu, u traganju za rešenjem bit će važna vlasnička struktura NIS-a. Trenutno, ruski Gazprom Njeft ima oko 56% akcija, Republika Srbija oko 30% i mali akcionari oko 14%. Jedno od rešenja bi bilo da ruska strana deo svojih akcija, tek toliko da ne bude dominantan vlasnik, proda kompaniji koja nije na listi sankcija, ili Republici Srbiji. Treća opcija od koje za sada svi beže i koja bi nanela najviše političke štete je da država nacionalizuje NIS zbog specifičnih okolnosti. Prema saznanjima insajdera, Srbija je ruskim partnerima u NIS-u ponudila da samo privremeno prodaju deo akcija Republici Srbiji, ali je ruska strana takvu mogućnost odbacila. Iz NIS-a se za sada nisu izjašnjavali, a nisu odgovorili ni na konkretna pitanja redakcije Insider. Prema našim informacijama, Gazprom Njeft je kao većinski vlasnik NIS-a odbio ponudu da Republika Srbija privremeno poveća svoj udeo u AD NIS uz mogućnost put opcije. Zašto to nije u interesu ruske strane? Koje opcije bi bile prihvatljive za većinskog vlasnika NIS-a kompaniju Gazprom Njeft ukoliko bi ponovo bio ugrožen transport putem JANAF-a? Podsjetimo, nacionalna naftna kompanija prodata je ruskom Gazprom Njeftu na osnovu međudržavnog sporazuma iz 2008. godine, koji je dogovoren praktično iza zatvorenih vrata, a tada su ga podržale gotovo sve stranke u parlamentu. Bio je to deo paketa da bi se Srbija našla na trasi južnog, odnosno balkanskog gasovoda, koji je zbog rata u Ukrajini sada i jedini pravac snabdevanja ruskim gasom, od kojeg u potpunosti zavisimo. Srbija je međutim pristala na najlošije uslove da bi bila deo tog projekta. Najsporniji deo sporazuma se odnosi upravo na NIS, koji je prema istraživanju insajdera prodat ispod svake cene, zajedno sa ekskluzivnim pravom eksploatacije svih domaćih prirodnih rezervi nafte i gasa. Većinski udeo od 51% vlasništva u NIS-u prodat je Gazprom Njeftu za 400 miliona evra uz obavezu investicije od 500 miliona, što je zapravo bio kredit od Gazproma koji je vraćao sam NIS. Istraživanje insajdera pokazalo je da je vrednost samo prirodnih rezervi nafte i gasa iznosila najmanje 7 milijardi evra.